Ministarstvo finansija upozorava građane da su se proteklih dana pojavile lažne vesti sa lažiranim izjavama ministra finansija Siniše Malog, koje se plasiraju preko neproverenih jednokratnih portala, društvenih mreža i alata za online komunikaciju sa lažiranim logom medija i lažiranim izvorima i citatima. Poslednja u nizu je lažna vest da penzionerima neće biti isplaćena jednokratna pomoć od 20.000 dinara, te da će penzije biti umanjene, a koje se građanima direktno šalju preko platforme Viber, navodi Ministarstvo finansija. Nijedna od ovih informacija nije tačna. U pitanju su hakerske manipulacije koje će biti prijavljene Odeljenju za visokotehnološki kriminal Ministarstva unutrašnjih poslova, tako da očekujemo rešenje u što bržem roku, ističe se u saopštenju. Iz Ministarstva obaveštavaju građane da se o svim važnim ekonomskim pitanjima naše zemlje, odlukama države Srbije o isplatama pomoći i povećanju plata u javnom sektoru i penzije informišu isključivo na zvaničnim sajtovima Ministarstva finansija i Vlade Republike Srbije, kao i preko proverenih medija, izbegavajući sumnjive web sajt adrese. Pomoć penzionerima od 20.000 dinara biće isplaćena krajem novembra ili početkom decembra. Penzije su uvećane vanrednom indeksakcijom od 5,5% u oktobru, a očekuje se još jedno povećanje u januaru, kako penzija, tako i plata u javnom sektoru, zaključuje se u saopštenju. Izaslanici Evropske unije i Sjedinjenih Američkih Država, kao i savjetnici za bezbednost lidera Francuske, Nemačke i Italije, u subotu dolaze u Prištinu i Beograd sa ciljem da izdejstvuju opipljiv napredak u primjeni Ohridskog sporazuma i smanjivanja zategnutosti, posebno posle događaja u Banjskoj na severu Kosova, izjavio je u Briselu portparol Evropske komisije Peter Stano. Evropski diplomatski izvori su istovremeno preneli da visoki zvaničnici ključnih zapadnih zemalja idu u Prištinu i Beograd za zahtevom da se ne samo zaustavi zaoštravanje na Kosovu, već takođe da uslovce što pre uporedo organizuju opštinski izbori na severu sa učešćem kosovskih Srba i konkretno krene u primjenu Briselskog sporazuma o uspostavljanju zajednice srpskih opština. Srpske vlasti treba da učine sve da se potpuno rasvetli pozadina, počinioci i organizatori nasilja u Banjskoj 24. septembra, predočio je portparol visokog predsednika Evropske unije Josepa Borelja. Beograd istovremeno mora da dokaže da nije upleten direktno ili posredno u događaj u Banjskoj, a do sad nema dokaza da srpske vlasti jesu, ali i da nisu znale šta se tamo sprema, stavili su do znanja izvori u Briselu. Poslanica Evropskog parlamenta i izvestiteljka za Kosovo Viola von Kramon izjavila je da ne deli konstataciju kosovskih vlasti da je incident u Banjskoj bio pokušaj Srbije da izazove rat i anektira sever Kosova. Potvrdila je da u nacrtu rezolucije Evropskog parlamenta stoji da Srbija treba da izruči Milana Radojičića institucijama na severu Kosova zbog terorističkog napada u Banjskoj. Ona je istakla da su EULEX i KFOR kredibilni međunarodni partneri koji će pratiti proces, a da će u njega biti uključeni i sudije sa severa Kosova, i izrazila uverenje da će se Srbi brzo vratiti u institucije. Von Kramon je rekla da istraga mora da pokaže kako se dogodila deeskalacija severa Kosova 24. septembra. U slučaju da ne bude saradnje Srbije, da istraga ne bude transparentna i da ne budu procesuirani oni koji treba, onda će biti uvedene restriktivne mere, upozorila je. To može da bude ukidanje sastanaka sa visokim funkcionerima za rukovodstvo Srbije, ali mogu da budu i ukinute finansije za infrastrukturu i mere koje se odražavaju na pregovore o članstvu Srbije u Evropskoj uniji, kaže von Kramon. Košarkaši Partizana odigraće duel četvrtog kola Evrolige protiv grčkog Olimpijakosa. Meč je na programu od 20 sati i 15 minuta. Partizan i Olimpijakos pre početka četvrtog kola imaju isti skor, 1 trijumf i 2 poraza. Grčki tim je blagi favorit uoči duela, najviše zbog domaćih terena i podrške navijača sa tribina. Crno-beli su poraženi od Makabija u prvom i od Barcelone u trećem kolu, baš kao i Olimpijakos, s tim što su crveno-beli iz Pireja doživjeli peh u trećoj rundi od Olimpije iz Milana. Partizan je do sada upisao pobedu nad Asvelom u Francuskoj, a Olimpijakos je savladao ekipu Panathinaikosa na startu Evrolige. Trener košarkaša Beogradskog Partizana Željko Obradović izjavio je da ih očekuje zahtevna utakmica i dodao da veruje da će igrači pokazati reakciju posle poraza od Barcelone. Do kraja dana promenljivo oblačno, tek ponegde uz mogućnost slabe kratkotrajne kiše. Vetar slab i umeren južno-jugozapadni koji će u brdsko-planinskim predelima posle podne biti i jak, povremeno sa olujnim udarima, dok će na jugu Banata duvati umeren i jak jugoistočni vetar. Najviša dnevna temperatura od 20 do 26 stepeni.